Jeste li znali da najveći svjetski proizvođač guma nije Michelin, Bridgestone ili Goodyear? Ili da se gume Bugatija Veyrona samo uništavaju pri najvećoj brzini? Ali to nije važno, jer se spremnik goriva prvo isprazni. A što je s činjenicom da je najprestižniju nagradu u kulinarskom svijetu izmislila tvrtka za gume? Pripremite se, jer ćemo danas proći kroz 101 činjenicu o kotačima i gumama, koja će zauvijek promijeniti način na koji vidite ta 4 crna kruga. Prvi. Najveći svjetski proizvođač guma nije automobilska marka. To je Lego. 306 milijuna sićušnih guma godišnje. Da, to je pomalo obmanjujuća statistika, ali to je ne čini manje istinitom. Druga točka. Kotač je izumljen prije otprilike 6000 godina u drevnoj Mezopotamiji. Smatra se jednim od najvažnijih napredaka u povijesti ljudske civilizacije, što mnogo govori za nešto što je, u biti, okrugli štap. Treće. Igla za šivanje, pletene košare i uže izumljeni su prije kotača i nitko ne kaže da je išta najbolja stvar od izuma košara. Kotači imaju bolji PR tim. Četvrto. U svojim ranim danima kotači su se koristili samo u keramici. Trebalo je više od 300 godina prije nego što je netko shvatio da se mogu koristiti i za prijevoz. Čovječanstvo nije uvijek bilo brzo. Peto. Aztečka, majanska i inkanska civilizacija nikada nisu otkrile kotač. Stigle su do 15. stoljeća, bez da itko razmišljao o tome, bi li bilo praktičnije pomicati stvari kotrljanjem. Izgradile su piramide, ali ne i kotač. Šesta. Godine 2001. australski odvjetnik patentirao je kružni uređaj za olakšavanje prijevoza. To jest, kotač. Nije to učinio zbog novca, već kako bi pokazao da australski patentni sustav ima ozbiljne nedostatke. Dokazao je to. Sedmi. Prije nego što je postala marka telefona koju svi s ljubavlju pamtimo, Nokia je proizvodila sve, od kabela i papira do gumenih čizama i guma. Još uvijek posluju pod imenom Nokian, što je na finskom jednostavno genitiv od Nokia. 0 jezičnih inovacija. Osmo. Goodyear je također proizvodio sve. Cepeline, gumene čamce, crijeva, žetone za poker, pa čak i umjetno srce. To posljednje je daleko najzanimljiviji proizvod u njihovom katalogu. 9. Veliki proizvođači Mercedes, BMW, Volkswagen, Ford, Toyota, Honda ne proizvode vlastite kotače. Naručuju ih od Maxiona. Gotovo svaki automobil na svijetu koristi iste osnovne kotače. Iluzija diferencijacije. 10. Zamjenski kotači nisu postojali prije 1956. Do tada, ako vam se nisu sviđali tvornički kotači, jednostavno ste se morali s time pomiriti. Tada se pojavio American Racing Equipment i praktički izmislio industriju koja danas globalno vrijedi 40 milijardi dolara. 11. Engleska riječ tir dolazi od riječi attire, što znači odjeća. Guma je odjevena guma. U britanskom engleskom piše se s y, tire. U španjolskom izbjegavamo tu raspravu. Ovdje se jednostavno koristi pneumatico. 12. Prvu pneumatsku gumu izumio je 1880 i 7. škotski veterinar John Boyd Dunlop. Da, to prezime zvuči poznato. I nije ju izumio za automobile, već za bicikle, što je tada bilo praktički sve što je postojalo. 13. Prve gume bile su bijele. Prirodni kaučuk je bijele boje. Crna boja je nastala kada je dodan ugljik radi poboljšanja trajnosti. Praktično rješenje s trajnim estetskim posljedicama. 14. Mali cikcak grebeni na gumama nazivaju se lamele. Njihov izumitelj, John Sipes, bio je mesar 1920-ih i otkrio je da rezanje na cipelama smanjuje klizanje na mokrim podovima. Od mesnice do inženjerstva. 15. Godine 1930. Brooks Walker izumio je mehanizam koji je rezervnu gumu pretvarao u kotač za paralelno parkiranje. Proveo je 40 godina usavršavajući ga. Nikada nije ništa postigao.
Neki izumi jednostavno nemaju sreće. 16. Na svakoj gumi napisan je datum proizvodnje. Četveroznamenkasti broj, koji označava tjedan i godinu proizvodnje. Većina ljudi ga nikada ne pogleda dok ne naiđu na problem. 17. Brojevi na bočnoj stijenci gume miješaju milimetre, postotke i inče bez ikakvog koherentnog sustava. Širina je u milimetrima, omjer širine i visine kao postotak širine, a promjer u inčima. Tradicionalni američki sustav za S u V-ove koristi samo inče i puno je jednostavniji. Ali evo nas. 18. Svake sekunde u svijetu se baci 9 guma. Većina završi na odlagalištima gdje mogu gorjeti danima, mjesecima ili godinama. Dobar sustav. 19. U 1970-ima milijuni guma potopljeni su uz obalu Floride kako bi se stvorio umjetni greben. Ispuštale su kemikalije, raspadale se i uzrokovale više štete nego koristi. Čišćenje traje od 2007. godine, a posao nije ni napola dovršen. 20. Radna temperatura gume Formule 1 je oko 100 stupnjeva Celzija. Dovoljno da izazove opekline 2. stupnja. Zato mehaničari u boksovima nose rukavice. To nije protokol, to je zdrav razum. 21. Svjetski rekord za promjenu gume u formuli 1 je 1,8 sekundi. Timovi su razvili tako preciznu mišićnu memoriju da to mogu izvesti praktički u mraku, iako nešto sporije. 22. Toyo u svoje zimske gume uključuje usitnjene ljuske oraha. Iznimno su tvrde i djeluju poput sitnih šiljaka, koji se zabijaju u led kako bi poboljšali prijanjanje. Primijenjena kreativnost. 23. Zimske gume rade na snijegu na istom principu kao i stvaranje snježne grude. Što jače stisneš, to postaje kompaktnija. Utori gume dizajnirani su za zbijanje snijega i korištenje tog zbijanja za prijanjanje. 24. Godine 1925. vozač po imenu Thomas Migley prešao je Sjedinjene Države od obale do obale bez promjene i jedne gume. Učinio je to kako bi dokazao da su Fisk gume najizdržljivije na tržištu. Putovanje je bilo reklamna kampanja. Rezultat: rekord. Ono što bi danas bio YouTube video s 3 milijuna pregleda. 25. točka. Run flat gume imaju ojačane bočne stijenke kako bi izdržale težinu automobila bez tlaka oko 80 km. Dovoljno da vas dovede do servisa, iako je šok otkrića da ste se vozili kilometrima s praznom gumom, a da to niste ni primijetili. Zajamčen. 26. Mnogi visokoperformansni automobili koriste gume punjene dušikom umjesto zraka. Dušik se ne širi toliko pod utjecajem topline, što održava tlak stabilnijim tijekom vožnje na stazi. Desetine sekunde su bitne. 27. Ispravno napumpane gume mogu poboljšati potrošnju goriva do 3,4%. U eurima to je ekvivalentno uštedi od oko 70 godišnje na gorivu. Oko 180 ako živite u Ujedinjenom Kraljevstvu, gdje je benzin nevjerojatno skup. 28. Aerodinamični kotači imaju zatvoreni profil koji smanjuje turbulencije koje stvaraju žbice prilikom skretanja. U teoriji su manje atraktivni. U praksi, na električnim i automobilima s niskom potrošnjom mogu napraviti razliku između dolaska na odredište i ostajanja nasukanog uz cestu, zureći u telefon dok čekate vučnu službu. Ponekad estetika može pričekati. 29. Kontaktna površina između gume i asfalta otprilike je veličine razglednice. Sve se događa unutar te malene površine. Ubrzanje, kočenje i skretanje. Sve što automobil čini sigurnim ili nesigurnim. 30. Godine 1960. Goodyear je razvio gume koje su svjetlile. Nisu bile radioaktivne. Bile su izrađene od poluprozirnog poliuretana sa žaruljama unutra. Nikada nisu stigle na tržište. Neke ideje su bolje na papiru. 31. U Lamborghiniju Terzo Millennio svaki kotač je zaseban elektromotor smješten u gumu. Cijela jedinica je motor.
Zasad je to samo prototip. 32. Pirelli je 2 puta surađivao s Volkswagenom kako bi stvorio posebna izdanja 1. i 5. generacije Golfa GTI. Žbice na kotačima su činili Pirellijev logotip P. Diskretno, elegantno, vrlo u skladu s Golfom. 33. Citroen DS ima tako sofisticirani hidropneumatski ovjes da se može voziti s jednim potpuno uklonjenim kotačem. Nije preporučljivo, ali je moguće. Francusko inženjerstvo u svom najboljem izdanju. 34. Michelin je jednom izgradio Citroen DS s 10 kotača kako bi testirao predimenzionirane gume. Težak preko 10 tona, imao je 2 Chevrolet V8 motora i vrlo prikladan nadimak. Stonoga. 35. Od 2003. godine svi modeli Rolls-Roycea imaju poklopce kotača s protuutezima koji drže RR logo okomito. Volkswagen je pokušao to kopirati, ali se pokazalo nekompatibilnim s njihovim najluksuznijim modelima. Ironije inženjerstva. 36. Porsche ima ograničenje u pogledu orijentacije ratkapa. Vrh ratkape uvijek treba biti usmjeren prema ventilu za napuhavanje. Ako nije, to znači da je automobil bio u neovlaštenoj radionici. Kontrola kvalitete s daškom obsesivno-kompulzivnog poremećaja. OCD. 37. Karbonski kotači su stvarnost, iako su trenutno rezervirani za vrlo skupe automobile ili one koji su uvelike usmjereni na performanse na stazi. Nećete ih uskoro vidjeti na običnom automobilu. 38. Prije karbonskih vlakana, magnezij je bio preferirani materijal za lagane kotače. Dugoročno je krhak, korozivan i problematičan. Unatoč tome, neki visokoperformansni automobili ih i danas koriste jer je sekunda manje po krugu važnija od izdržljivosti. 39. Krivotvorene felge mogu izgledati identično originalima, ali kvaliteta je neusporediva. Većina se proizvodi u Kini. Isto vrijedi i za prave. Svijet je kompliciran. 40. Odstojnici kotača mijenjaju geometriju ovjesa za koju je automobil dizajniran. Povećano trošenje guma, smanjena stabilnost kočenja i veće opterećenje ležajeva kotača. Isplati li se? Za mnoge, estetski, da. Tehnički, ne. 41. Postoji cijela subkultura modificiranih automobila usredotočena na ogromne blještave naplatke. Zovu se donksi i izazivaju i ljubav i ismijavanje. Njihovi vlasnici su navikli na oboje. 42. Električni Cadillac Escalade. IQ ima najveće kotače ikad ugrađene u serijski automobil. 24 inča. Ne djeluju pretjerano jer je cijelo vozilo ogromno. Ali definitivno nisu najbolji. 43. Najduži automobil na svijetu je 6 Cadillac Eldorada zavarenih zajedno. Dug je 30 metara, s heliodromom, bazenom, terenom za mini golf i 26 kotača. Više nego što bi ih imalo 6 normalnih Eldorada. Takav je dizajn. 44. Mehanum kotači imaju dijagonalno postavljene valjke koji im omogućuju kretanje u bilo kojem smjeru bez okretanja. Fascinantna tehnologija. Problem je u mjerilu. 45. Giro X je automobil na 2 kotača koji balansira zahvaljujući unutarnjem žiroskopu. Kada se motor isključi, žiroskop prestaje raditi i potrebni su mu potporni kotači. Ukupno 4 kotača. Baš kao i svi ostali. 46. Inspirirani Tirelom P30 i 4, Panther 6 i Kovinice 6 duplo, eksperimentirali su s 4 mala prednja kotača. Niti jedan nije bio uspješan. Šesterkolaši ostaju rijetkost. 47. Trust SCC, najbrže kopneno vozilo, nema gume. Samo metalne diskove. Pri brzini od 1200 km/h sile prelaze 35.000 G. Nijedna guma to ne bi mogla izdržati. 48. DARPA radi na kotačima koji mijenjaju oblik, od okruglog do trokutastog ovisno o terenu. Zasad znanstvena fantastika, ali DARPA ima dosadašnje rezultate.
49. Ukrajinsko terensko vozilo Sherp ima gume toliko velike u odnosu na šasiju da cijelo vozilo može plutati na vodi. Gume imaju male lopatice koje ga pokreću dok pliva. Amfibijskog je dizajna. 50. Marsov rover nosi skrivenu poruku u svojim kotačima. Rupe koje tvore inicijale je PL, što znači NASA in laboratorij za mlazni pogon, u Morseovoj abecedi. Svaki put kad se pomakne, ostavlja svoj potpis na površini Marsa. 51. Pri brzini od 80 km/h, set guma na prosječnom automobilu može raspršiti gotovo 30 litara vode u sekundi. Pri većim brzinama voda se ne može isprazniti i automobil počinje akvaplaningirati. Nekontrolirano pluta po vodi. 52. Bolidi Formule 1 izbjegavaju akvaplaning pri brzini od 200 km/h zahvaljujući dvama faktorima: kišnim gumama dizajniranim za odvođenje ogromnih količina vode i ogromnoj potiskoj sili koja ih gura prema asfaltu. Druga dimenzija. 53. Godine 2004. Porsche Carrera GT postigao je vrijeme od 7,28 sekundi na Nürburgringu s gumama Michelin Pilot Sport 2, dizajniranim posebno za taj automobil. 20 godina kasnije, s gumama Michelin Cup 2, isti krug bio je 16 sekundi brži. Samo zbog guma. 16 sekundi. 54. Ako želite poboljšati performanse automobila, najučinkovitija stvar nije dodavanje konjskih snaga. To su kotači i gume. Car Throttle je to dokazao u vremenskim testovima s BMW-om. Promjena kotača bila je modifikacija s najvećim utjecajem, više od bilo koje druge. 55. McLaren Artura bio je prvi automobil s Pirelli Cyber gumama, koje imaju integrirane Bluetooth senzore, koji prenose tlak, temperaturu i ponašanje ABS-a u stvarnom vremenu. I, naravno, šalju obavijesti kada je vrijeme za njihovu zamjenu. Povezana guma. 56. NHRA i nova vozila za vuču Top Fuel istroše gume u samo 6 vožnji, odnosno ukupno 2 km. S obzirom na razinu mučenja koju podnose, iznenađujuće je da traju toliko dugo. 57. Mickey Thompson osnovao je svoju tvrtku za gume, nakon što su mu svi proizvođači rekli da je ono što mu treba nemoguće. Njegov odgovor: napravit ću to sam. I učinio je. 58. Tijekom Drugog svjetskog rata, Sjedinjene države zabranile su rezervne gume na novim automobilima kako bi uštedjele gumu. Logično, u ratnom kontekstu. Manje logično je da su neki moderni proizvođači donijeli istu odluku i zamijenili rezervnu gumu spremnikom od pjene. Ušteda na težini kao izgovor. 59. Eksplozija gume jednaka je snazi između 100 i 150 grama TNTA. Otprilike isto kao i ručna bomba. To se ne smije shvatiti olako. 60. Montiranje rastegnutih guma na preširoke naplatke i potiskivanje tih guma do krajnjih granica smanjuje kontaktnu površinu s asfaltom na opasne razine. U zavoju, ako se izgubi čak i to minimalno prijanjanje, automobil će izgubiti trakciju. Ipak, ljudi to i dalje rade. Autotuning ima svoje žrtve. 61. Michelin razvija Twill tehnologiju, gumu bez zraka, koja koristi gumene žbice umjesto pneumatskog tlaka. Nije spremna za osobne automobile, ali se već prodaje za kosilice. Često se tako poduzimaju prvi koraci. 62. Michelin se također kladi na 3D printanje. Umjesto promjene cijele gume, mijenja se samo vanjski gazni sloj. Jeftinije, manje otpada. Zasad, samo u teoriji. 63. Gume se izrađuju od gume, čeličnih korda, tekstilnih materijala i 197 dodatnih sastojaka prema Bridgestoneu. Ukupno 200. Iako taj broj pomalo miriše na komercijalno zaokruživanje. 64. Kaučukovcu treba 7 godina da sazrije i raste samo u tropskim klimama. Goodyear i Ministarstvo obrane istražuju maslačak kao alternativu. Proizvodi lateks, sazrijeva za 6 mjeseci
i podnosi širi raspon klimatskih uvjeta. Budućnost guma mogla bi mirisati na proljeće. 65. Kotači bicikala lunarnog rovera Apollo i reli automobila Citroen SM dijelili su isti konstrukcijski princip. Kompozit od stakloplastike, puno lakši od čelika. SM ga je čak nudio i u cestovnim verzijama. 66. Pokazatelji istrošenosti su one male prečke između žljebova gume. Kada su u ravnini s gaznim slojem, vrijeme je za promjenu gume. Postoji još jedna metoda. Umetnite novčić glavom prema dolje. Ako vidite gornji rub, vrijeme je za odlazak u servis. 67. Zaključavanje matica za gume nije postalo popularno sve do 2000-ih, kada su lopovi otkrili vrijednost otpadnog aluminija. Kriminalna inovacija stvara obranu. 68. Rotiranje guma svakih 8000 do 13000 km ujednačava trošenje. Prednje gume se brže troše jer podupiru upravljanje i veću težinu motora kod vozila s pogonom na prednje kotače. 69. Procjenjuje se da oko 10 Amerikanaca svake godine umre nakon što ih udare labave gume koje otpadnu s vozila u pokretu. Uzrok smrti za koji je iznenađujuće znati da postoji. 70. NASCAR gume imaju unutarnje obloge. Gume unutar drugih guma. Ako vanjska obloga pukne, vozač može nastaviti vožnju do boksa. Zato svaka guma ima 2 ventila za napuhavanje. 71. U natjecanjima Formula Drift dopuštene su samo komercijalno dostupne cestovne gume. Uz normalnu upotrebu trajale bi nekoliko godina. Ovdje manje od 2 minute. 72. Dodge Demon je jedini serijski automobil koji može napraviti wheelie s početne točke zahvaljujući svojim ultra ljepljivim stražnjim gumama. Kada ga kupite, morate potpisati dokument kojim se proizvođača oslobađa odgovornosti ako vozač prokliza i sudari. Doživotno jamstvo u drugom smislu. 73. Najveća slabost BMW i3 leže u njegovim 20-inčnim kotačima s ultra uskim profilom dizajniranim za smanjenje otpora kod trljanja. Samo nekoliko proizvođača proizvodi gume u tim dimenzijama, a sve su vrlo skupe. Cijena učinkovitosti. 74. Obnovljene gume su jednako sigurne kao i nove ako se postupak obavi ispravno. Prema NHTSAI. Strah i dalje postoji, a vozači kamiona ih izbjegavaju na upravljačkoj osovini. Percepcija uvijek nadmašuje statistiku. 75. Forgiato Radaris ima radio uređaje izrađene od prozirnog polikarbonata, istog materijala kao i neprobojno staklo. Upečatljivi, praktički neuništivi i s odgovarajućom cijenom. 76. Mugen kotači za Hondu, odnos Mugena i Honde, je kao odnos AMG s Mercedesom. Imaju rebra koja djeluju kao hladnjaci za kočnice. Funkcionalnost prikrivena kao estetika. 77. Najveća guma koja se trenutno koristi je Michelin XDR od 4 metra za Caterpillar 797. Jedna guma košta oko 42.000 eura. 797 koristi 6. Samo gume. 252.000 eura. Novac od superautomobila uložen u gumu. 78. Gume Bugatija Veyrona su isključivo Michelin Pilot Sport Pax, a set košta $42.000. Zato se mnogi Veyroni voze s dodatnim kotačima koji omogućuju jeftinije gume. Kada održavanje zahtijeva ovakve izbore, nešto je izmaklo kontroli. 79. U Dubaju, naravno, postoji tvrtka koja proizvodi najskuplje gume na svijetu, optočene zlatom i dijamantima. Kompletan set, $600.000. Neki ljudi imaju previše novca, a premalo problema. 80. Kotači najskupljeg Bugatija, ikad proizvedenog, dizajnirani su pomoću evolucijskog algoritma. Inženjeri su unosili sile,
Program je simulirao generacije dizajna dok nije pronašao najjači i najlakši mogući oblik. Rezultat. Ta gotovo organska struktura. Kineske krivotvorine već su dostupne. 81. Godine 1985. Honka je predstavio prve stražnje gume od 345 mm na serijskom automobilu. Danas Bugatti Veyron drži rekord stražnjih guma s 365 mm. Neporažen već 22 godine. 82. Možete kupiti gume koje stvaraju obojeni dim kada se vozite njima. Savršeno za dobar izgled na društvenim mrežama ili za otkrivanje spola bebe na način koji će vjerojatno završiti kao viralni video. Tržište uvijek nađe način. 83. Mala ispupčenja na novim gumama nusprodukt su proizvodnog procesa. Tijekom vulkanizacije, gume u kalupima stvaraju se plinovi koji izlaze kroz male kanale, a dio gume prodire kroz te iste kanale i stvrdnjava se. Nemaju nikakvu praktičnu svrhu. To su tvornički tragovi. 84. Dizajn blokova gaznoga sloja naziva se sekvenciranje koraka. Kada su svi iste veličine, guma proizvodi monotono zujanje. Promjenom njihove veličine i rasporeda, buka se razbija i postaje mnogo manje iritantna. Akustički dizajn gume je sama po sebi specijalnost. 85. Male kapice ventila ne služe za zadržavanje zraka, već za sprječavanje začepljenja ventila prljavštinom. Mnogi vozači ih izgube i ništa se ne događa. Međutim, u Bugattiju, pri brzini većoj od 400 km/h, ta sićušna kapica težine 2,5 grama generira centrifugalnu silu ekvivalentnu 7 kg. Pri brzini od 130 km na autocesti to je nebitno. Pri 430 km nije toliko puno. 86. Pri najvećoj brzini Veyronove gume se unište za 12 minuta. Nema potrebe za brigom. Spremnik se isprazni za 10. Automobil sam rješava problem. 87. Samo brtveće gume imaju unutarnju oblogu koja brtvi rupe veličine do 6 mm. Sve više automobila ih uključuje kao standardnu opremu. Ako je rupa veća, nemate sreće. Tada ste stvarno zaglavili. 88. Nove gume dolaze s onim malim gumenim izbočinama koje izgledaju poput dlaka. Mnogi ljudi ih režu misleći da su to tvorničke greške. Nisu. To su ostaci kanala kroz koje plinovi izlaze tijekom vulkanizacije, a mala količina gume prodire i stvrdnjava se. Ne služe ničemu. Ali ni ne smetaju. 89. Kontaktna površina gume stalno se mijenja s brzinom, temperaturom, tlakom i opterećenjem. Pri većim brzinama ona se malo deformira unatrag. Fizika gume u pokretu mnogo je složenija nego što se čini izvana. 90. Godine 1900. Michelin je objavio vodič za vozače s kartama, benzinskim postajama i preporučenim restoranima. Najbolji su dobili zvjezdicu. S vremenom su te zvjezdice postale najpoželjnija nagrada u kulinarskom svijetu. Izmislili su je kako bi ljudi više vozili i više trošili gume. Čisti kapitalizam. 91. Michelinova prva maskota, Bibendum, nije bila prijateljska, bucmasta figura kakvu danas poznajemo. Izvorne verzije s kraja 19. stoljeća bile su znatno uznemirujuće. Odjeli za upravljanje vremenom i marketing čine čuda. 92. Firestone gume na Ford Explorerima 1990-ih uzrokovale su više od 200 smrtnih slučajeva u Sjedinjenim Državama zbog nedostataka koji su doveli do puknuća i prevrtanja. Rezultat. Višemilijunska tužba i nadimak koji se i dalje koristi. Ford Explorer. 93. Kao izravna posljedica toga, U-Haul je zabranio pričvršćivanje svojih prikolica na bilo koji Ford Explorer. Ta zabrana ostaje na snazi u 2025. Neki se ugledi nikada ne oporave. 94. Prvi bolidi Formule 1 nisu imali šire stražnje gume od prednjih.
Svi su bili iste veličine. Tek krajem 1960-ih timovi su počeli širiti stražnje gume kako bi poboljšali prijanjanje pri lansiranju. Danas je razlika između prednjih i stražnjih guma na nekim automobilima ogromna. 40 godina evolucije sažeto u jednoj fotografiji. 95. Vožnja s rastegnutim gumama na preširokim naplacima smanjuje kontaktnu površinu na opasne razine. U zavojima, bez tog minimalnog prijanjanja, nema prostora za pogrešku. A propisi u mnogim zemljama jedva da se bave ovom praksom. 96. Giro X bio je prototip iz 1960-ih. Automobil na 2 kotača koji je održavao ravnotežu zahvaljujući unutarnjem žiroskopu dok je motor radio. Kada bi se motor ugasio, žiroskop bi prestao raditi i trebali su mu potporni kotači kako bi se izbjeglo prevrtanje. Ono što je teoretski bio automobil na 2 kotača, u praksi je bio automobil na 4 kotača. Kao i svi ostali. 97. Citroen SM Rally automobil koristio je iste kotače od stakloplastike kao i bicikli lunarnog rovera Apollo. Lagani i otporni na ekstremnom terenu. Kasnije su ponuđeni i u cestovnim verzijama. 98. NASCAR-ova tehnologija unutarnje obloge ima primjenu u vojnim vozilima. Oštećena guma može nastaviti funkcionirati kako bi se izašlo iz opasne zone. U NASCAR-u je to kako bi se došlo do boksa. Isti princip, drugačiji konteksti. 99. Dodge Demon ima najšire prednje gume od svih serijskih automobila. 315 mm, iste širine kao i stražnje gume. To je jedini serijski automobil gdje obje osovine dijele istu širinu. Za drag racing to je savršeno logično. 100. Upravljanje toplinom jedan je od najvećih izazova kod trkačih guma. Prehladno, nema prijanjanja. Prevruće, guma eksplodira. Optimalni prozor je uzak, a timovi Formule 1 rade tijekom cijele utrke kako bi ostali unutar njega. 101. Gume se izrađuju od prirodne gume, sintetičke gume, crnog ugljika, čeličnih užeta, tekstila i gotovo 200 drugih sastojaka. Sav taj inženjering, sva ta složenost, kako bi se napravilo nešto okruglo i crno, što većina ljudi primijeti tek kad pukne. Što je ujedno i upravo tada kada je najvažnije. I to je bilo 101 činjenica koju vjerojatno niste znali o kotačima i gumama. Ako ste stigli dovde, javite mi u komentarima koja vam se najviše svidjela. Vidimo se u sljedećem videu.